Fabrički pogon Kolomenskog zavoda u ruskom gradu Kolomne je najveći pogon u Rusiji za proizvodnju vagona i dizel motora i zapošljava 400 radnika. Ovaj privredni gigant sa impozantnim istorijatom kvalitetom proizvodnje odgovara potrebama savremenog tržišta, pa je tim prije posjeta veoma značajna sa aspekta moguće saradnje, istakao je gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković predmet našeg interesovanja kao grada Istočnog Sarajeva jeste i saradnja na privrednom nivou, ali i naučnom nivou. I zbog toga su danas sa nama i neki univerzitetski profesor univerziteta u Istočnom Sarajevu. I nije slučajno što je s nama predstavnik Mašinskog fakulteta univerziteta u Istočnom Sarajevu. Nadajući se da ćemo evo i na tom nivou stvariti određenu saradnju u narodnom periodu. U Kolomenskom zavodu su otvoreni za saradnju, istakao je generalni direktor zavoda Dimitri Mirni, kako je rekao, tim prije što su gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Dvuković i načelnik grada Kolomna Denis Lebedev potpisali sporazum o saradnji i bratimljenju dva grada. Я надеюсь, что помимо этого как бы у нас зна uh, так, да попыт тока, чем ширити срадню і у области привды і торговіны сапубліком Сраб. Мисмотуре за разматранне било кое срадне і задали диалог. Delegacija Istočnog Sarajeva posjetila je i fabriku Muzej Pastila u Kolomni, koja je osnovana 1852. godine i smatrana je najboljom fabrikom poslastica u Kolomensku posadu. Muzej Kolomni Pastila je velika izložba posvećena tradiciji, istoriji i tehnologijama za pripremu pastila. Tu se prikazuju stari rukopisni recepti, učbenici za proizvodnju poslastica, kao i razni reklamni plakati i paketi iz tog vremena